Sarađuje sa Severnom Korejom, Iranom i Kinom. Šef NATO-a upozorava, prijetnje nisu samo za Europu, već i za Ameriku. Generalni sekretar NATO-a, Mark Rutte, upozorio je u utorak da sve veća vojna i ekonomska saradnja Rusije sa Kinom, Severnom Korejom i Iranom predstavlja ozbiljnu prijetnju ne samo za Europu, već i za Indo-Pacifik i Severnu Ameriku. Rutte je ovo istakao pred sastanak sa francuskim predsjednikom Emmanuelom Macronom, podvlačeći važnost održavanja transatlantskog jedinstva i kontinuirane podrške Ukrajini u njenoj borbi protiv Rusije. On je posebno naglasio opasnosti koje nosi vojna pomoć koju Severna Koreja, Iran i Kina pružaju Rusiji. Rusija, koja sarađuje sa Severnom Korejom, Iranom i Kinom, predstavlja prijetnju ne samo za Europu, već i mir i bezbjednost u Indo-Pacifiku i Severnoj Americi, rekao je Rutte. Njegova izjava dolazi u trenutak kada se novoizabrani američki predsjednik Donald Trump sprema da preuzme dužnost, a njegova kritika velikih razmjera zapadne pomoći Ukrajini izaziva zabrinutost u Kijevu i europskim predstavnicima u vezi sa budućom američkom posvećenošću tom pitanju. Iako Rusija beleži napredak u ratu protiv Ukrajine, Kijev se trudi da ojača svoju poziciju za nadolazeće pregovore tražeći veću vojnu pomoć. Ukrajinski zvaničnici smatraju da će naredni mjesec biti ključni za dalje tog sukoba. Rutte je ponovio potrebu za dodatnom podrškom Ukrajini, ističući da bi to moglo promijeniti tok rata i povećati pritisak na ruskog predsjednika Vladimira Putina. Francuski predsjednik Macron je sa svoje strane naglasio da će Francuska i dalje pružati podršku Ukrajini, sve dok to bude potrebno, dodajući da nijedna odluka u Ukrajini ili Europi ne bi smjela biti doneta bez učešća Ukrajinaca i Evropljana. Prenosi Blic.rs.